Od 1200 pa sve do 41.000 evra su predviđene kazne za one koji ilegalno love ribu u slovenačkim vodama. Zbog nedopuštenog prelaska slovenačke granice, onima koji ne plate kaznu, može se zabraniti ulazak u Sloveniju. Hrvatski ribari kažu da im u Zagrebu nije rečeno da će država Hrvatska plaćati kazne, jer bi, tako objašnjavaju, priznala arbitražu. Uprkos kaznama tvrde da neće odustati od ribolova u spornim vodama. Hoćemo dalje nastaviti zaribariti. Ja recimo dole imam uzgoj, tamo dalje radimo, sigurno se nećemo micati od tamo, a ribari koji su radili 4 mjeseca sad odmaraju. Sada imamo mrtvu sezonu, ti mjesec, dva, čim se bude pojavila prva sipa, prvi pas, vjerujte mi da će dečki ići raditi. Ministarstvo spoljnih i evropskih poslova Hrvatske podsjeća Sloveniju da članice NATO i Evropske unije trebaju nesporazume da rešavaju uz međusobno poštovanje. U diplomatskoj noti uručenoj ambasadi Slovenije najavljuju sljedeće poteze. Hrvatska strana će zbog ovih pokušaja jednostrane primjene kompromitovane i za Hrvatsku neprihvatljive arbitražne odluke od državnih vlasti Slovenije, a u cilju zaštite svoje teritorije, biti prisiljena da odgovori na isti način. Spor oko rezultata arbitraže posljednjih 6 mjeseci dosta je zategao diplomatske odnose Zagreba i Ljubljane. Kao neko ko miruje strasti pojavila se Evropska komisija, koja je stala na stranu Slovenije kada je u pitanju poštovanje odluke suda.